Na jutre u našoj žemi budze slunečno i išće cepljejše. Vitor budze dut slabi, južni i juhovostočni. Pricisok, dakuznad normalu, zos tendenciju opadovanja. Minimalna temperatura od 12 po 15, a maksimalna kolo 29 stupnji. Njedelja budze slunečni i cepli, i cepljejši od soboti, zos temperaturu ktora budze prehoditi 30 stupnji. Pozniješe po poladnju i na večar možljivi rozvoj pohmarenosti i lokalni ljejbi u zahodnih i sivernih predjeloh pritisok bude pod normalu zos tendenciju opadovanja. Minimalna temperatura od 12 po 19, a maksimalna od 28 po 32 stupnji. Na počatku iduco od tižnja bude njestabilna hvilja zos zaporami i ošviženjom.